Na rijeci Japri u Gornjim Magićima kod Novog Grada pukao je most i prekinut je saobraćaj između Male Novske Rujiške i Gornjih Agića. Do pucanja mosta došlo je prilikom prevoza tereta kamionom preduzeća iz Prijedora. Srećom, vozač nije povrijeđen. Vojni lansirni most na Japri u Gornjim Magićima izgrađen je 2015. godine, nakon što je poplava godinu ranije odnijela drveni most. Azem Dizdarević iz Gornjih Agića kaže da su i do sada preko mosta išli kamioni sa teretom. Kamion naišao i propao i ošao i most. Vi ste bili neposredno poslije toga? Pa poslije toga sam došao kad su ga vadili, šofer je u redu, nije bilo ništa, nikih problema nije bilo, nije ozlijeđen, nije povrijeđen i tako, eto. Sve na najljepšem stanju. Kažete, ovdje je tereta i ranije prolazila? Tuda tereta prolazi tone i tone. Šleperi, kamioni sa prikolicama. Zbog urušavanja mosta na lokalnom putu Mala Novska Rujiška, Gornji Agići, nekoliko sela odsječeno je od glavne saobraćajnice. Koriste sada put Kršlje Dedići i Donji Agići, koji je 10 kilometara duži. Čuo sam, ali zaboravio, pa sam išao do trgovine u Ćele i sad moram 9 kilometara okolo ići nazad. U opštinskoj upravi u Novom Gradu naglašavaju da je srušeni most imao upotrebnu dozvolu. Formirali su komisiju koja će ispitati uzrok pucanja konstrukcije i predložiti rješenje. Što se tiče opštinske uprave, ona će zajedno, znači, sa nadležnim organima utvrditi razloge urušavanja mosta i naravno u što hitnijem periodu pristupiti izradi projektne dokumentacije betonskog mosta, mosta raspona 15 metara i širine, znači 4 metra. Za izgradnju novog mosta neophodno je obezbijediti finansijska sredstva. Za sve to će trebati i vremena, ističu u opštinskoj upravi.